Peloponejski rat od 431. do 404. godine prije nove ere. Uzrok rata bila je težnja i Atine i Sparte za hegemonijom, odnosno prevlasti u helenskom svijetu. Oba polisa stvorila su moćne saveze, Atinski pomorski i Peloponejski savez. Atina je posjedovala jaču flotu, dok je Sparta imala najjaču kopnenu vojsku. Sukob je počeo napadom Sparte 431. godine prije nove ere na Atičko poluostrvo. Atina je bila opkoljena, ali u isto vrijeme atinska flota je pustošila obale Peloponeza. Ključni događaj u ratu bila je Sicilijanska ekspedicija, kada su Atinjani pokušali da osvoje grad Sirakuzu na Siciliji. U pomoć Sirakuziji stigla je flota Peloponeskog saveza, potpomognuta i persijskim brodovima. Atinska flota bila je poražena, a snaga i ugled Atine su naglo opali. Nakon 10 godina, 404. godine prije nove ere, spartanski vojskovođa Lisander je ušao u kugom i glađu opustošenu Atinu. Posljedica rata je bilo uspostavljanje aristokratske vlasti u Atini, vladavina 30-torice tirana. Ipak, pravog pobjednika nije bilo. Uskoro se čitava Grčka našla pod uticajem sjevernog susjeda, makedonske države.